Ono budalo. Oj. A što kači? Milovan od Bambusa. Od Bambusa. Ajme. To ona je 200. Rakitno, dolina ljubavi. Ide, znači, dolazi ovdje od šušnjara, bik. Koliko je stari uzor? Sad će u 11. mjesecu bilo 5 godina, ali tako? U 11. bilo je 4, kako? Sad će u ovom 11. bilo 5. Umira rad. A? Umira. Pa je, pa ja. Pa će se umira rad, kaj je veliko, treba i 4 čovjeka. Ajde, mali! Dobro će se namjeračiti na oktinova, majko moja mjena. A oće? Ajme men. Ti nam nije toliko žal koliko me žal, Mari. Veličanstveno, ja. Veličanstveno bi će mi žal, ti nam pe nije. Ma nek se voli, ima noge, brat. A ja ne bježu. A. A zepaj se, djavo, ko će dan. Milovan, da što to vrijeme da ne možeš da pojeliči nikako.